U današnjem video radu analiziram koje sve to novo naoružanje u Vojsci Srbije je dejstvovalo juče na vojnom poligonu Pasuljanske livade. Na poligonu Pasuljanske livade kod Ćuprije izvedeno je pokazno gađanje iz novo uvedenog naoružanja Vojske Srbije, a vežbi je prisustvovao predsjednik Srbije koji je rekao da je cilj prikaza da se radi na unapređenju koordinacije i direktne veze između dronova i vatrenih položaja vojnih jedinica. U vežbi su učestvovale bespilotne letelice Vrabac i kineska CH-95 koja je prvi put dejstvovala u Srbiji vođenim raketnim naoružanjem. U obraćanju novinarima po završetku vežbe predsjednik Srbije je naveo da su u gađanju što novim što modernizovanim sredstvima učestvovala 743 pripadnika Vojske Srbije. Veoma sam zadovoljan i ocenjujem današnje gađanje sa vrlo dobro. Veliki broj pripadnika Vojske Srbije nije imao kontakt sa takvim naoružanjem. Suština je da se vežba na uspostavljanju koordinacije dronova i naših vatrenih položaja, da jedinice na terenu brže reaguju i preciznije pogađaju mete. Ocenio je da su ulaganja u Vojsku Srbije ogromna i dodao da nadležni u Vojsci Srbije uče iz iskustava rata u Ukrajini, posebno kad je u pitanju dejstvo raketne artiljerije. Kako je dalje naveo, naše je da se pripremamo, da budemo odvraćajući faktor. Ulaganja u vojsku su ogromna, drugačije ne možemo da opstanemo na ovom geopolitički trusnom području. Najavio je još veće ulaganje u nabavku dronova iz inostranstva, ali i iz domaće namenske industrije. Pre kraja godine očekujemo dolazak kamikaza dronova iz inostranstva koje smo već platili. Ulagaćemo i sopstvenu proizvodnju dronova naoruženih raketama i teškim bombama. U združenoj taktičkoj vežbi sa bojevim gađanjem Zajednički odgovor 2023 učestvovalo su 743 pripadnika Vojske Srbije i 56 sredstava ratne tehnike. Po ciljevima na zemlji iz vazduha su vođenim raketama Munja dejstvovala dva modernizovana lovca bombardera Orao, kao i bespilotna letelica CH-95. Prikazano je dejstvo modernizovanih tenkova M84 AS-1 i AS-2, kao i besposadne platforme Mali Miloš, a iz vozila Hammer izvršeno je gađanje protivoklopnim raketama Kornet. Na ciljeve na zemlji dejstvovano je iz modernizovanih višecevnih bacača raketa Oganj i samohodnih haubica Gvozdika, kao i iz samohodnih artiljerijsko-raketnih sistema Pasars. Sve u svemu očigledno je sve veće jačanje jedinica Vojske Srbije u svim domenima, a pre svega u artiljeriji i dronovima, što daje nadu da će Vojska Srbije uspeti da izvrši sve postavljene zadatke u ovim izazovnim vremenima.